nije jedan od najpoznatijih, nego najpoznatiji. Dobro večer, Šumadija. Evo u kakvom je stanju srpsko društvo danas. Sportisti vode politiku, kao na primjer ja, a političari vode sport. Ima ih mnogo, ali da nabrojim samo neke. Vode i vodili su ga. Recimo, Velja Ilić atletiku, Mlađa Dinkić skijanje, pa sve do Dragana Đilasa košarkaša i Vuka Jeremića tenisera. Reklo bi se da se u našem društvu danas ne zna ni ko pije, ni ko plaća. Naprotiv, dobro se zna. Zna se tačno ko pije i ko plaća. Ko pije i koliko pije. Piju i napijaju se oni od vlasti, od srebroljublja svih vrsta, od koristoljublja svih vrsta, od samoljublja, od domoljublja i od ustavoljublja. A plaćamo mi svi. Mi koji smo glasali da oni dođu na vlast, verujući da glasamo za Evropsku Srbiju, kako se zove naša vladajuća koalicija. Znate, veliki hrvatski pisac Miroslav Krleža, koji nije samo hrvatski pisac, jer mu je žena Srpkinja. Miroslav Krleža koji je rekao, napisao ono čuveno "Sačuvaj me Bože, 1000-ljetne hrvatske kulture i 1000-godišnjeg srpskog junaštva", taj Miroslav Krleža je pre skoro jednog veka, tačnije posle Prvog svjetskog rata, napisao pesmu "Pijeta", u prevodu saosećaj, samilost. U toj pesmi Miroslav Krleža između ostalog kaže: "Pa sve je laž, laž grozna, ni crna, ni bijela. Laž barikada", potenciram ovo, "laž barikada, knjiga, reči, opela. I ničeg nema, ni Boga, ni vraga. O, zašto smo se klali, mati moja draga." Miroslav Krleža je, dakle, to napisao pre skoro jednog veka. I danas živimo u laži. Koalicija za Evropsku Srbiju, koju smo mi svojim glasovima doveli na vlast, već u prvoj godini svoje vladavine uhvaćena je u laži. Umesto, kao što su govorili, da nas povedu u Evropsku uniju, oni su počeli da nam naturaju nekakva 4 strateška stuba spoljne politike. Rusiju, Kinu, Ameriku i virtuelni nesvrstani pokret. A Evropa u kojoj su se zaklinjali, ona je postala kolaterala i ako želimo da uđemo u Evropu, to sada govore, onda Evropa mora da prihvati naša pravila igre ili, kako oni vole da kažu, srpski identitet. Bilo je još u međuvremenu mnogo laži koalicije za Evropsku Srbiju. Od potere, lažnih potera za generalom haškim optuženikom, preko lažnih koridora 10
lažnih akcija besplatnih za građane, do lažnih apela naših crkvenih velikodostojnika koji umjesto da se mole za svoj nebeski narod, mole se Bogu da Srbija ne uđe u Evropu i da se vrati na Kosovo. Dragi zemljaci, najveća laž koju je vladajuća koalicija za evropsku Srbiju izrekla je laž barikada na severu Kosova. Ali to nije kraj. Sada je u toku još jedna prevara, a to je poslednji uslov koji treba Srbija da ispuni da bi dobila status kandidata za ulazak u Evropsku uniju, da se pronađe mesto državi Kosovo na međunarodnim skupovima. I oni kažu, neće na međunarodnim skupovima biti država Kosovo, nego broj 1244. Dragi zemljaci, preokret je sveopšti pokret koji je nastao ne u borbi za vlast, nego u borbi za istinu, a protiv svih laži koje sam pomenuo. Preokret su pokrenuli ljudi kojima nije najvažniji cilj u životu vlast, već Srbija u kojoj će vladati evropski zakoni i evropska pravila igre. Pred vama su Čedomir Jovanović, predsjednik Liberalno-demokratske partije, i Vuk Drašković, predsjednik Srpskog pokreta obnove.